Jedinice ratnog vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovne odbrane i kopnene vojske nalaze se na privrednom poligonu Pešter, gde se zajednički spremaju za realizaciju združene taktičke vežbe s vojnim gađanjem sada i su 2020. godine. U pripremi za realizaciju ove vežbe i snage ratnog vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovne odbrane i kopnene vojske realizovali su i izvela sva pripremna gađanja i sve pripremne aktivnosti, tako da su pripremljene došle na privredni poligon Pešter. U danima koji su iza nas organizovali smo život i rad na logorskoj prostoriji i realizovali smo individualna i zajednička uvažbavanja, sve u cilju postizanja što boljih rezultata na predstojećoj vežbi. Pripadnici i jednog i drugog vida Vojske Srbije, i vojnici, i oficiri, i podoficiri pokazali su izuzetno motivisano za realizaciju predstojećih aktivnosti, a kroz svoju motivaciju prikazali su i pokazali su i visoku stručnost i osposobljenost za realizaciju predstojećih zadataka i za rukovanje i upravljanje složenim borbenim sistemima. Zajedno sa nama na pripremama za predstojeću združenu taktičku vežbu sa vojnim gađanjem nalaze se i pripadnici 72. brigade specijalne operacije i 63. padobranske brigade, koji su takođe u toku realizacije individualnih i zajedničkih aktivnosti na ovom prirodnom poligonu pokazali visok stepen stručnosti i osposobljenosti za izvršenje svojih namenskih zadataka.